Poštovani gledalci, nalazimo se u osnovnoj školi Skender Kulenović u naselju Dobrinja. Ovdje oko mene učenici su iz dva odjeljenja trećih razreda i ovo je nekako kraj školske godine kada se najviše raduju djeca, ali nećemo izostaviti ni roditelje i njihovi roditelji. Naravno, po, pogotovo ako su djeca e, ostvarila zapažen uspjeh na kraju školske godine. U osnovnu školu Skender Kulenović e, upisano je tačno stotinu novih djaka, prvačića koji će u narodnoj školskoj godini ovdje postaviti početi pohađati osnovno obrazovanje. Maturanti su, mali maturanti, dakle već su otišli iz prostorija ove škole i ukupno ih je bilo stotinu. I to ono što je koincidencija i slučajnost iz ove škole izašlo je 50 djevojčica i 50 dječaka u nove pobjede i prema novom školovanju za upisu srednje obrazovanje. Upisano je i stotinu novih prvačića. To je zaista slučajnost, ali nam je pedagogica ove škole rekla da je u, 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 uglavnom svake godine e, ta brojka varira od 98 do 102 e, djece kada je u pitanju i upis i odlazak u srednje škole. Mi smo danas ušli u jedan razred gdje su se, e, da, kako sam već rekla, spojila dva odjeljenja i ja ću malo s njima popričati kako su e, završili treći razred osnovne škole, gdje će provesti vrijeme raspusta, kako se osjeća osjećaju, e, gdje će i s kim provesti raspust. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako se ti zoveš? Kanita. Kanita, ti si sad završila treći raz. Da. Sa kakvim uspjehom? Odličnim. I kako ćeš provesti ovaj raspust? Da li već znaš, da li već imaš neke planove ili će to odraditi mama i tata? To će odraditi mama i tata. Svakako ćeš se sigurno sam provesti lijepo. Da. Raduješ li se raspust? Da. Biće puno igre, jel da? Hoće. I svakako ćeš vjerovatno negdje putovati. Hoće. Dobro, super. Kako se ti zoveš? E, Zeid Fazlić. Zejde, kako ćeš ti provesti rad? Idem na more sa mamom, tatom, sestrom, bratom i mojim najbljim drugarima. Stvarno? A gdje ćeš na more? Da li već znaš? Ne. A kaži mi kako si ti završio treći rad? Odličnim. Sjajno. Kakva je, uh, jel da, da li uopšte ovako kada dođe kraj školske godine se djeca raduju, jel da da se raduju? Da, jer će provesti razmost. Igraće se. Radu, a će se. Da, I neće biti obaveza, jel? Da. A kada je u pitanju ovako neka knjiga za raspust, da li se pročita ipak da se ne bi zaboravilo čitati i pisati? Ja. Radiš to? Da, ja volim čitati. Koja je knjiga koju si pročita onako, a ostala ti je onako zapamćena da ti je baš ostavila utisak? Ti bi je dugačana, pa. Mm, sjajno. Evo, tu je sa nama još jedan dječak. Kako se ti zove? A ja se znam Ali Đelepčić. Molim te mi reci kakav si ti džak. Pa, odličan. Završio si sad treći razred. Da. Odličnim uspjehom i kako ćeš provesti raz. Pa ići s mamom, s tatom i sa sestrom na mora, ići sa javim drugarima i iću tamo u Neum. Stvarno? Znači bit će kupanja, znaš li plivati? Mm -hmm. A onda za tebe nema zime, jel' tako? Mm -hmm. A reci mi, molim te, raduješ li se razpust? A, pa da to je sjajno. Eto, djeca se uglavnom raduju u raspustu, a šta bi drugo? E, ferije dolazi, bit će puno igre, putovanja, odlazi će djeca na ljetovanje, provodiće vrijeme s dragim ljudima, ali neće zaboraviti ni svoju učiteljicu. E, Učiteljica Sanela vodi treći razred ovdje. Dobro jutro, želimo i vama. Dobro jutro. Učiteljice, evo, kako možete definirati ovaj uspjeh na kraju trećeg razreda osnovne škole gdje slijedi jedan odmor za djecu, ali ne i za prosvetne radnitke u kantonu Sarajevo? Da. Ja sam jako ponosa na svoje odjeljenje. Cijelo, svi učenici su onaj, pokazali ovaj, zapaženo uspjeh, svi su odlični. Raspustu se radijemo i učiteljice se radiju kao i djeca. I nekako uvijek je to poslije raspusta nekako Kao ponovno upoznavanje. Da, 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 kao ponovno, kao ponovno nekako se djeca previše, tako da kažem, opuste, tako da početak školske godine nekako bude težak, bez obzira što je to nastavak, što je to, idemo u četvrti razred, pa preporučila lagano, znači, čitanje preko raspusta. A ovdje je asistent, psiholog trećeg razreda. Ja ću pozvati da nam se pridruži, naravno. Dobro jutro i vama, predstavite nam se. Dobro jutro, ja sam Medina Šabić-Višća, kao što ste već rekli. Ja sam inače pripravnik u ovoj školi. Mm -hmm. A, jedan od mojih angažmana jeste upravo asistiranje u uh, trećem razredu uh, djetetu sa posebnim potrebama, uh, odnosno uh, djetetu koji ima poremećaj iz autističnog spektra. Uh, sa moje tačke gledišta mislim da je ovo bila baš jedna uspješna godina. Što se tiče njega, meni je jako žao što on trenutno nije, što trenutno nije ovdje. Da, da, da bismo smo mogli da ipak vidim, vidim, potvrdimo to. Jeste, upravo. Eto, to je to. Ja sam, baš sam zadovoljna što sam u ovom razredu. Djeca su baš kolegijalna i što se tiče, ja govorim pe, i sa ugla djeteta i sa i sa potrebama, jeste. Djeca su doprinjela tome da, da on bude toliko uspješan u ovoj mjeri u kojoj je trenutno. Hvala vam lijepo. Evo, ovo je škola Skender Kulenović u Novom gradu koja je prva uvela inkluzivnu nastavu u obrazovanju. Ne razdvajaju djecu, ona djeca sa poteškoćama u razvoju, najnormalnije uz pomoć, evo, stručnjaka sa kojim, sa kojim smo upravo razgovarali, prate nastavu u kontinuitetu sa drugom djecom, naravno uz asistenciju i pomoć. Poštovani gledaoci svoj djeci u kantonu Sarajevo, u Bosni i Hercegovini, širom svijeta, želimo uspješan raspust roditeljima, također odmor od škole, potreban je i njima. Naravno, prosjetnim radnicima uspjeh u daljem radu, oni još ne idu na godišnje odmore, ali svakako im želimo i sretan ulazak u novu školsku godinu. Ali prvo kupanje, plivanje, odmor, igranje, malo i čitanje, sve ono što slijedi za djecu u kantonu Sarajevo. Lijep pozdrav iz osnovne škole Skender Kulenović. Hoćemo li mahnuti sada svih našim gledalcima? Ćao!